Dozvolite da vas na početku ove značajne priredbe, koja se po sedmi put organizuje kao manifestacija veštine, snage, brzine i preciznosti, a pre svega jedinstva i drugarstva, najsrdačnije pozdravim u svoje, u ime ministra odbrane Aleksandra Vulina i u ime svih pripadnika Vojske Srbije i Ministarstva odbrane. Fizičkoj obuci i sportu Vojsci Srbije i Ministarstvo odbrane posvećena je značajna pažnja, obzirom na ulogu koju imaju, kako za svakog pojedinca, tako i za sistem odbrane u celini. Jačanjem, razvojem i popularizacijom podižemo sposobnost naših jedinica i sastava za izvršenje dodeljenih ne samo misija, nego i zadataka koji stoji pred nama. Prethodna takmičenja su tokom svoje realizacije u velikoj meri doprinela da sport i sportsko nadmetanje budu u centru dešavanja u našim jedinicama i da pripadnici Vojske Srbije i Ministarstva odbrane kroz učešće na njima i pripremama za naredna takmičenja postignu rezultate koje su odraz visoke fizičke pripremljenosti. Sportsko prvenstvo Vojske Srbije odlična je prilika da pokažemo koliki značaj pridajemo fizičkim sposobnostima i sportu uopšte, ali koliko smo napredak ostvarili primenjujući nove, moderne standarde u vrednovanju tih sposobnosti. Takmičari, vi ste se kroz realizovana takmičenja nižih nivoa tokom 2018. godine i u prvoj polovini ove, pokazali kao najbolji predstavnici svojih jedinica i tako obezbedili mesto u ekipama na ovom, za nas, najvažnijem sportskom takmičenju. Opravdajte to i ovde, u optimalnim uslovima koji su obezbedili vaši domaćini, u međusobnom nadmetanju i uz dužno poštovanje i uvažavanje svojih sportskih rivala, sudija i publike koja će vas na svakom koraku bodriti. Ja sam uveren da ćete u fair nadmetanju dati sve od sebe radi postizanja što boljih rezultata, kao i da će vam druženje van sportskih borilišta ostati u trajnoj i lepoj uspomeni. Svojim učešćem na sportskom prvenstvu Vojske Srbije, kao takmičari imat ćete priliku da proverite svoje fizičke sposobnosti i tako da naši najbolji predstavnici učestvuju na predstojećem međunarodnom vojnom sportskom takmičenju i dostojno da predstavljate ne samo Vojsku Srbije, nego i našu zemlju. Biće to istovremeno i svojevrsna provera snaga vaše volje, individualnih vrednosti, kolektivnog duha, zajedništva koje je od uvek krasila naše ekipe. Od sudija koji će nam i ovaj put pomoći da sve borbe proteknu u duhu fair playa i korektnog nadmetanja, očekujem da budu nepristrasni, čime će na najbolji način dati svoj doprinos kvalitetu ovog prvenstva. Još jednom, želim da u fair i viteškom nadmetanju postignete što bolje rezultate i na taj način doprinesete ličnoj afirmaciji, ugledu svojih jedinica i ekipa i Vojske Srbije u celini. Sa željom da pobede najbolji i da ovo prvenstvo bude manifestacija viteštva, drugarstva i sportskih umeća takmičara ekipa, proglašavam sedmo sportsko prvenstvo Vojske Srbije otvorenim.